Vez da je Srbija uz Crnu Goru i Makedoniju prošla prvi stepenik, to je da je Evropska komisija prihvatila izveštaj o stavljanju ove tri zemlje na takozvanu belu Schengen listu, nije prošlo nezapaženo u Beogradu. Prve reakcije na odluku iz Brisela prikupio kolega Rade Ranković. Posle odluke poslanika Evropskog parlamenta, koji su velikom većinom glasova usvojili izveštaj kojim se predlaže ukidanje viza za građane Srbije, Crne Gore i Makedonije, ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić je ocenio da je to prvi praktični benefit koji će građani Srbije imati od evrointegracija. Ovde je napravljen jedan ustupak koji je pre svega proceduralnog karaktera, od kada stupa na snagu, znači ne 1. januara, nego predlog je da to bude 19. decembra, ali važnije od svega toga jeste da smo mi time što je Srbija stavljena na belu Schengen listu, što će biti stavljena na belu Schengen listu, da smo mi u stvari ispunili one standarde i kriterijume koji su bili postavljeni. Po oceni predsjednika Evropskog pokreta u Srbiji Živorada Kovačevića, ovo je vrlo značajan korak za građane koji će sada moći da putuju, ali i simboličan kako se Srbija ne bi više nalazila u izolaciji u kojoj je bila poslednju deceniju i po. Već sama činjenica da dolazi relativno brzo do pridruživanja Belom Šengenu, da je učinjen čak jedan mali prijateljski gest, da to počne od Svetog Nikola, ne od 1. januara iduće godine, svedoči i bit će, mislim, demonstrira u očima građana Srbije to o čemu oni mogu da imaju sumnje. Da li Evropa stvarno želi da se mi budemo deo nje? Evropa to želi, u posljednje vreme Evropska unija to na različite načine pokazuje. A odluku Evropskog parlamenta pozdravio je danas i predsjednik Srbije Boris Tadić, koji se nalazi u zvaničnoj poseti Italiji. Po oceni Tadića, Italija je bila veliki podržavalac Srbije u tom procesu, a italijanski šef diplomatije Franco Frattini, koji je bio potpredsjednik Evropske komisije i evropski komesar za proširenje Olli Rehn, dali su veliki doprinos ukidanju viza. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.